Dobroveče želim, uvaženi gledalci, pratite Pljevaljsku hroniku za nedjelju 14. maj. Na samom početku najvažnije vijesti dana. Manje opštine na sjeveru u nikad goroj poziciji saopštavaju i zajednice opština Crne Gore. Apel učesnicima u saobraćaju za 4 mjeseca ove godine poginulo 27 osoba. Djeca i vaspitači javne predškolske ustanove Eko Bajka učestvovali na Međunarodnom budvanskom karnevalu Fešte Đuni. O orkestru Vojske Crne Gore razgovarali smo sa dirigentom poručnikom Milom Belevićem. Na velikoj sceni Centra za kulturu premijera predstave Policajci. Trijumf rukometaša Rudara za kraj sezone i odlična najava za završnicu kupa. Vrijeme s jutra umjereno do potpuno oblačno, povremeno kiša. Manje opštine na sjeveru Crne Gore su u nikad goroj poziciji, saopštila je generalna sekretarka zajednica opština Crne Gore Mišela Manojlović i dodala da su iz ove grupe isključene primorske opštine osim Ulcinja. Do 2013. godine u Crnoj Gori bila je 21 opština. Od tada do danas formirane su 4 nove opštine Petnica, Gusinje, Tuzi i Golubovci. Veliki broj opština je nelikvidan, posebno manje opštine na sjeveru su u nikad goroj poziciji, dok su iz ove grupe isključene primorske opštine izuzev Ulci. Legalizacionog fonda koja koristi opština Pljevlja raspoređuje Ministarstvo financija prema planu. Za 2023. godinu iz ovog fonda bit će isplaćeno 35 miliona. Problem finansiranja je zajednički imenitelj za sve opštine u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede priprema izmjene i dopune Zakona o poljoprivredi i ruralnom razvoju u cilju stvaranja pravnog okvira koji će omogućiti osnivanje lokalnih akcionih grupa u Crnoj Gori, objasnila je Manojlović na otvaranju konferencije Leader Program Evropska unija i uspostavljanje lokalnih akcionih grupa LAG. Nakon raspisivanja poziva za prvu fazu rekonstrukcije puta Pljevlja-Metaljka, Uprava za saobraćaj raspisala i tender za izradu tehničke dokumentacije za drugu fazu rekonstrukcije ovog puta. Riječ je o dionici Krče-Metaljka. Vrijednost tendera je 200.000 eura bez, odnosno 242.000 eura sa unačatim PDV-om, a ponude se dostavljaju do 8. juna do 10. časova. U Crnoj Gori se za 4 mjeseca ove godine dogodila 1831 saobraćajna nezgoda, što je za 16% više u odnosu na isti period prošle godine. Od tog broja najveći je broj saobraćajnih nezgoda samo sa materijalnom štetom i to 1276. Pored preventivnih i represivnih aktivnosti kao i pojačanih kontrola učesnika u saobraćaju od strane saobraćajne policije, veliki broj vozača i dalje ne poštuje saobraćajne propise, što za posljedicu ima da se od početka godine dogodilo 555 saobraćajnih nezgoda sa povrijeđenim ili poginulim licima, što je za 5,7% više u odnosu na prošlu godinu, saopštili su iz uprave policije. Od tog broja sa poginulim licima dogodilo se 20 saobraćajnih nezgoda, što isto kao i prošle godine, kao i 535 nezgoda sa povrijeđenim licima, što je za 6% više u odnosu na prošlu godinu. U saobraćajnim nezgodama za 4 mjeseca ove godine poginulo je 27 lica, što je u odnosu na prošlu godinu više za 3,8%, kada je smrtno stradalo 26 lica. Od ukupnog broja poginulih poginulo je 14 vozača, 9 saputnika i 4 pješaka. Ukupno je povrijeđeno 769 lica ili 3,9% više nego u istom periodu prošle godine, od čega teže 132 i lakše 637 lica. Ljudski faktor, a u okviru njega neodgovornost, nepažnja, neprilagođena i velika brzina, upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola, upotreba mobilnih telefona u toku vožnje, nekorišćenje sigurnosnih pojaseva, prelazak u suprotnu kolovoznu traku i dalje su glavni uzroci saobraćajnih nezgoda sa najtežim posljedicama. Imajući u vidu posljedice saobraćajnih nezgoda, prisutne negativne trendove osnovnih parametara bezbjednosti saobraćaja, kao i nastupajuću ljetnu turističku sezonu kada će se broj vozila i učesnika u saobraćaju na crnogorskim putevima višestruko povećati, Ministarstvo unutrašnjih poslova i Uprava policije još jednom apeluju na sve vozače i ostale učesnike u saobraćaju da svojim odgovornim ponašanjem, poštovanjem saobraćajnih propisa i uvažavanjem
poboljšanje postojećih uslova na putevima i u saobraćaju doprinesu kako svojoj, tako i bezbjednosti svojih saputnika kao i ostalih učesnika u saobraćaju. Službenici uprave policije će i u narednom periodu u okviru svojih realnih mogućnosti nastojati da kroz pojačano angažovanje svojih službenika preventivnim, ali i represivnim aktivnostima doprinesu smanjenju broja saobraćajnih nezgoda sa najtežim posljedicama. Vlada Crne Gore na 52. sjednici usvojila informaciju o potrebi dopune zakona o graničnoj kontroli u cilju utvrđivanja iznosa troškova naknade za izdavanje pogranične propusnice, odnosno dozvole za pogranični saobraćaj Crne Gore sa susjednim državama, kako bi se stvorili uslovi za implementaciju ovih sporazuma i utvrđen predlog zakona o dopunama zakona o graničnoj kontroli. Cilj dopune jeste da se stanovništvu koje je nastanjeno u pograničnim područjima Crne Gore i susjednih država olakša kretanje između pograničnih područja i prelaženje zajedničke državne granice. Predlogom zakona je utvrđeno da se, pored ostalog, stanovnicima koji žive u pograničnom području omogući prelazak državne granice van službeno otvorenih graničnih prelaza, kao i da se za prelazak državne granice izdaje pogranična propusnica ili dozvola za pogranični saobraćaj u skladu sa zaključenim međunarodnim sporazumima. Djeca i vaspitači javne predškolske ustanove Eko Bajka, Dnevnog centra i Zračka Nade učestvovali su na Međunarodnom budvanskom karnevalu Feštađuni pod sloganom "Zaplešimo skupa da nam srce jače lupa". Tema ovogodišnjeg maski sa kojim su se predstavile djeca našeg grada bila je kameno doba putem Homo sapiensa. Slijedi par sekundi kamenog doba. Na djeci prilagođen način prošetali su budvanskim stazama ispuštajući krike pećinskih ljudi. Mališani vaspitači javne predškolske ustanove Eko Bajka uz pomoć roditelja osmislili su kreativne kostime koji asociraju na kameno doba i sa istim nastupili na Međunarodnom budvanskom karnevalu Feštađuni koji se ove godine održao pod sloganom "Zaplešimo skupa da nam srce jače lupa". Užene pećinskih ljudi. Bilo je odlično, baš je bilo lijepo. Bili tamo kamena doba. Dobro. Bili smo plesali svi zajedno jedan veliki ples. Bilo je mnogo ljudi, lepi kostima, maski. Za tu temu smo se odlučili, tu masku izabrali, zato što imamo odličnu saradnju sa našim zavičajnim muzejem i njihovom stalnom postavkom, gdje su djeca posjetila muzej, bila oduševljena postavkom i onda smo na kraju svi zajedno došli na ideju da idemo sa tom maskom kamenog doba. Mi smo se odlučili negdje pa početkom aprila smo dobili poziv i od početka aprila smo počeli sa samom pripremom i koreografije, jer predstavljamo se sa koreografijom, uvježbavali smo koreografiju. 13 djece od tri grupe iz matičnog objekta je išlo u budvu. Znači, sve u svemu, mislim da su se oni lijepo proveli, da je za djecu ovo bilo jedno jako divno iskustvo. Prvi put karneval je održan 2013. godine, a ovo je šesti put kako predstavnici javne predškolske ustanove Eko Bajka učestvuju na pomenutom karnevalu. Djeca iz našeg grada ostavila su poseban utisak sa kostimima koji su izrađeni od starih komada odjeće. Roditelji su negdje glavna nama, glavna podrška u svemu ovome, jer bez njih i bez njihovog rada i truda ne bismo postigli ovako nešto. I moram napomenuti da mi u vrtiću organizujemo radionice gdje mi vaspitači njima damo više predloga šta bi to moglo da se uradi, kako da izrade nakit, od čega mogu da naprave. Održimo jedan roditeljski sastanak gdje mi već prezentujemo nešto što imamo pripremljeno i oni tako nam javljaju u Viber grupe šta bi mogli, kako bi da se konsultuju u ovom slučaju i sa mnom i sa Vanjom. Krzno smo kupovali, roditelji su kupili normalno krzno, stare čizme presvučene nekim starim materijalima. Moram napomenuti, Lena, ovo je od stare jakne krzno na njenim čizmama. A ispod vidite vire jedne gumene čizme koje su osnova da drže cijelo krzno.
haljine su, ova haljina na Leni je sašivena, nakit je pravljen, ogrlica od sunđera, koska na glavi je od sirodura. Kod Nađe ogrlica je pravljena od glina mola. Haljina je neka stara haljina ili već šta, pa je prepravljeno i ima čizme koje su obložene jambolijom. Evo vidite, starom jambolijom. Inače, naše koleginice koja je nosila te čizme na karnevalu. Da. Mogućnost da predstave maske imali su i zaposleni na prvoj večeri karnevala. Osim djece javne predškolske ustanove Eko Bajka, učestvovala su i djeca dnevnog centra iz Račka Nade. U jutarnjem programu televizije Pljevljima imali smo priliku da razgovaramo sa dirigentom Orkestra Vojske Crne Gore Milom Belevićem. Povod razgovora bio je koncert Orkestra Vojske Crne Gore i kopnenih snaga SAD koji je održan na trgu 13. jul. Nekoliko minuta posvetili smo razgovoru o veoma odgovornoj funkciji dirigenta. Rani oblik dirigovanja zvao se hieronomija, upotreba gesta ruku kako bi se indicirao melodijski oblik. Ovaj način praktikovao se najkasnije od srednjeg vijeka. Dirigent, muzički predvodnik ansambla kao što su hor, orkestar i drugi veći muzički sastavi. Njegova uloga je da komunicira između muzičkog dijela i izvođača. Do sredine 17. vijeka za dirigovanje su se koristile isključivo ruke kako bi se ukazalo na melodijsku liniju. Kako je sama muzika postajala ritmičnija, ukazala se potreba za štapom koji se pomjerao gore-dolje. Biti dirigent u Orkestru Vojske Crne Gore je veoma zahtjevna i odgovorna funkcija, objašnjava poručnik dirigent Milo Belević u jutarnjem programu televizije Pljevlja. Od 2009. godine u Vojsci Crne Gore kao dirigent počeo je da radi 2012. a prethodno je imao iskustvo u radu Simfonijskog orkestra Radio Televizije Crne Gore i muzičkoj školi Dara Čokorilo u Nikšiću. Tako da sam povezao sve tri strane ovoga posla kao instrumentalista, kao pedagog, profesor i sad kao jedan vođa jednog ansambla u Crnoj Gori. Pa na poziciji na kojoj se ja trenutno nalazim, to je jedna vrlo odgovorna funkcija. Ipak čovjek mora tu biti, mora znati što, kako i što treba sve umrežiti za jedan nastup i odnosno priprema za taj nastup. Tako da u odnosu na ovo drugo gdje čovjek može da bude malo opušteniji, iako nije opušten, ipak rad sa djecom isto jedna velika odgovornost, rad u orkestru opet velika odgovornost da čovjek ne pogriješi, mora sjeđati i vježbati, a ovo je opet sublimacija, odnosno sve zajedno u jednom trenutku da se da ovako. Prvi zadatak Orkestra Vojske Crne Gore je državni protokol. Ove ostale stvari, ovo je most između vojske i naroda. Mi smo most između vojske i naroda. Mislim, i najljepši možda most koji može da ima između vojske i naroda. Za koncert kao što je ovaj na trgu 13. jul u Pljevljima, čiji aranžman potpisuje vodnik prve klase Dario Maršić, a koji je ujedno dio najave vojne vježbe u Pljevljima, Kolašinu i Baru, pripremali su se mjesec i po. I on je prvo prije svega morao da osmisli program, pa onda taj program da raspiše, pa onda tek da se šede i da se radi i da se vježba. Tako da taj samo rad, šeđenje i vježbanje je trajao mjeseci po dana, a ovo je već trajao malo duše. Ukoliko neko želi da bude član Orkestra Vojske Crne Gore, potrebno je da ima srednje ili visoko muzičko obrazovanje. Osim obrazovanja, organizuje se audicija, prije svega osoba mora da prođe bezbjednosne provjere. Na velikoj sceni Centra za kulturu premijera predstave Policajci održat će se u ponedjeljak 15. maja sa početkom u 20 časova. Predstava je rađena u produkciji Centra za kulturu i izvode članovi amaterskog glumačkog ansambla javne ustanove Centar za kulturu Pljevlja. Režiser predstave Jovan Ljubenović.
čovjek u kadru već prepoznajete njegov lik, a bogom i njegovo djelo, Jovan Ljubenović, režiser San ljetnje noći, jedna sjajna predstava koja je ovako oduševila posebno pljevaljsku publiku i već je ta saradnja mladih, talentovanih amaterskih pljevaljskih glumaca i Jovana se rodila, bila je uspješna, a sada se nastavlja. Predstava Policajac, premijerno će biti Policajci. Premijerno će biti izvedena ovdje u Domu kulture, odnosno u velikoj sali Centra za kulturu. Jovane, šta ukratko možemo reći o predstavi, a da ipak ne otkrijemo sve neke važne stvari? Pa, komedija. Komedija. Jeste. Jedna groteska, znači na ovoj temu policajaca u svim državama celoga sveta i i čisto eto svih vlada celoga sveta i tako, jedno onako baš komedija Slavomira Množeka koji je jedan odličan tekst koji ovi ovdje ljudi odlično, to ja mislim, odlično rade. Kompetentno je mišljenje? Pa ne, to će reći publika. Dobro. To će reći publika u ponedjeljak 15. u 20 časova ovdje u velikoj sali, jel te, Doma kulture Pljevlja. Ono što sam primijetio, nekoliko nedelja se zaista naporno radilo, scenografija također dobra, kostimografija izuzetno kvalitetna. Dakle, bilo je posla, Jovane, pa da li je to sve sklopljeno kako treba, da li ste vi zadovoljni kao reditelj? Pa, biće sve to, samo da bude premijera, a biće Bože zdravlja. Tako da je sve ok, sve to dobro prošlo u produkciji Kulturnog centra Pljevlja i ovih ljudi ovdje kojih ja evo po drugi put maltretiram. Moram tako da kažem. Na njihovo zadovoljstvo koliko pa mogu da primijetim. To ako si ti primijetio, onda u redu. Yes, da, u redu. I nadam se da će posle mene da s ovim ljudima dođu da rade neki drugi reditelji, jer malo sam ja i dosadio njima, ali treba neko drugi da dođe. Treba neko drugi malo da ih malo mesi, da ih tako... Oni sad znaju mene i to im nije mnogo sad zanimljivo. Treba neko drugi da dođe. Neka nova mašina, ali? Jeste, da rade neke isto i bolje predstave i oni da budu bolji i ja se nadam da će ova predstava, a i San ljetnje noći, koja je velika i oni su svi jako dobri i to treba da se igra. I u Crnoj Gori, i po Srbiji, i u regionu, svuda, ako može, na svim mogućim festivalima i ova. Da će Bog da ova predstava dolazi selektor sada na premijeru, u ponedjeljak, selektor za festival u Bijelom polju, amaterski festival, pa da će Bog biti na tom festivalu, ja se nadam. Odigranim utakmicama 20. kola prvenstva u prvoj crnogorskoj rukometnoj ligi je završeno. Rudar je pobjedom protiv Berana zatvorio ligaški dio sezone i napravio sjajnu uvertiru pred završnicu kupa. Posljednje kolo crnogorske rukometne lige obilježeno je derbijem Sjevera, Rudara i Berana. Nakon neizvjesnih 60 minuta, pljevajski tim je bio bolji i triumfovao rezultatom 25-21. Uvodnih 15 minuta meča pripalo je gostima, koji su pronalazili rupe u odbrani Rudara, koristili ih i tako sredinom prvog dijela igre imali 3 gola prednosti. Uslijedila je reakcija Rudara koji je zgusnuo odbranu i sa povremenim iskakanjem igrača u sredini odbrane stvarao probleme beranskim bekovima. Iz takve agresivne odbrane i sa raspoloženim golmanom Čolovićem imali su veliki broj ukradenih lopti, a sve je to pratio precizan kontranapad i uspješna realizacija. Drugo poluvrijeme proteklo je u još boljoj defanzivnoj igri Rudara i napadom pod dirigentskom palicom Vukovića. Rutinski su pljevljaci priveli utakmicu u kraju i upisali 15. pobjedu u sezoni. Na vrhunska izdanja Nemanja Vuković navikao nas je ove sezone, tako je bilo i u subotu kada je postigao 8 golova iz 9 pokušaja. Aleksa Jokić je 5 puta zatresao protivničku mrežu, dok je sa čak 21 odbranom Dejan Čolović igrač utakmice. U taboru gostiju po 4 pogotka postigli su Bućković, Medojević i Varagić. Ovom utakmicom sam zadovoljan, odigrali smo odličnu ekipnu utakmicu. Malo u prvom poluvremenu smo spavali na početku, poslije smo se probudili, dogovorili smo se u svačionici kako i šta i dobili utakmicu, preveli je kraj dobro, kako treba. Mi u klubu smo prezadovoljni kako se je sezona završila. Završili smo na trećem mjestu, to je neki... Prije početka sezone naš cilj je neki bio plasman u gornji dio tabele među 4 ekipe. Sticajem okolnosti
prvi dio prvenstva smo završili na dio prvog i mjesta sa ekipama Lovćana i Budve koji su objektivno i kvalitetnije ekipe i sve. U drugom dijelu smo imali taj neki, da kažem, dva kiksa neka na strani protiv Mornara i protiv Komova, što nas je koštalo neke borbe za to drugo mjesto, ali uglavnom zadovoljan sam tekućom sezonom. Treće mjesto mislim da je sasvim i realna slika naše ekipe u ovoj sezoni. 15 pobjeda i 5 poraza učinak je rukometnog kluba Rudar u ligi ove sezone. Uspješna sezona u kojoj je pljevajski klub završio na trećoj poziciji i bio u trci za titulu sve do sredine proljećnog dijela. Kruna sezone bit će završnica Kupa Crne Gore, koja će se odigrati narednog vikenda za Dan nezavisnosti. Plasmanom u finale Rudar bi napravio iskorak u odnosu na prethodnu sezonu. Međutim, neće to biti lako jer ih u polufinalu čeka Sutjeska, a i Rudar će biti oslabljen neigranjem jednog od bitnih igrača, beka Filipa Rackovića, koji je doživio povredu stopala. Drugi polufinalni par čine ovogodišnji šampion Lovćen i prošlogodišnji šampion Budvanska Rivijera. Sutjeska je dobra ekipa, neće doći tu da se preda, odigrat ćemo finu, potrudit ćemo se što bolje da odigramo i uđemo u final. Kako su ambicije možda u finalu? Borit ćemo se, ništa se ne zna, to je jedna utakmica. Ta Sutjeska je eliminisala budućnost u četvrtfinalu i neplanirano se plasirala u polufinale kupa. S obzirom da je na tom finalnom turniru, znači ekipa koja ima kvalitet, koja zaslužuje, mladi su momci, ovo ono, mi treba sad u nedjelju da iskoristimo, da se malo i odmorimo i spremimo dobro za to polufinale kupa i da ćemo pokušati da uđemo u finale, da napravimo taj neki stepenik u odnosu na prošlu godinu. Sezonu u crnogorskom rukometu obilježio je bek Rudara Nemanja Vuković. Odigranih svih 20 utakmica, požrtvovanost u odbrani, a u napadu sigralo po njegovim notama, koje su trasirale Rudar u sami vrh crnogorskog rukometa. Vuković je postigao ukupno 173 pogotka, u prosjeku 8,5 po meču, za ubjedljivo prvo mjesto na listi najboljih golgetera. Uz to, Vuković je drugi asistent lige sa 53 asistencije, pa je sasvim jasno kome pripada titula najvrednijeg igrača u crnogorskoj rukometnoj ligi za sezonu 2022-23. Zavjesa na ligaški dio takmičenja je spuštena. Vrijeme s jutra umjereno do potpuno oblačno, povremeno kiše, pljuskovi i grmljevina, naročito u južnim i zapadnim predjelima gdje su ponegdje moguće umjerene do obilne količine padavina. Vjetar mjestimično umjeren do jak južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 9 do 18, najviša dnevna od 14 do 23 stepena. Za kraj vijesti dana. Manje opštine na sjeveru u nikad goroj poziciji saopštavaju i zajednice opština Crne Gore. Apel učesnicima u saobraćaju za 4 mjeseca ove godine poginulo 27 osoba. Djeca i vaspitači javne predškolske ustanove Ekobajka učestvovali na Međunarodnom budvanskom karnevalu Fešteđuni. O orkestru Vojske Crne Gore razgovarali smo sa dirigentom poručnikom Milom Belevićem. Na velikoj sceni Centra za kulturu premijera predstave Policajci. Trijumf rukometaša Rudara za kraj sezone i odlična najava za završnicu kupa. Vrijeme s jutra umjereno do potpuno oblačno, povremeno kiša. Uvaženi gledaoci, pratili ste Pljevaljsku hroniku. Hvala na pažnji i prijatno večer.